Ovaj video je zasnovan na priči iz stvarnog života. Imena osoba su izmijenjena kako bi se zaštitio njihov identitet. Pravda za žene. Andrej je prvi put bio fizički nasilan prema svojoj supruzi Mariji tokom trudnoće. Tokom njihovog četvorogodišnjeg braka, neprestano ju je zlostavljao. Nakon što je uzela njihovo dijete i otišla, prijetio joj je da će je povrijediti i oteti dijete. Marija ga je više puta prijavila policiji, podnijela nekoliko zahtjeva za zaštitne mjere i pokrenula postupak razvoda. Uprkos značajnim video i tekstualnim dokazima o zlostavljanju, Andrejevo pravo posjete nikada nije ukinuto. Uhođenje i prijetnje su se nastavili godinama. Kako se ovo dogodilo? Kako je sistem iznevjerio Mariju i njeno dijete? Zato što je Marija upućena na posredovanje tokom postupka razvoda uprkos izvještaja o nasilju u porodici. Zato što je policija izdala samo usmeno upozorenje nakon što je Andrej prijetio da će kidnapovati njihovo dijete. Zato što sud nije uspio da sprovede mjere zaštite jer je Andrej izbjegavao da mu se uruči poziv na sud. Zato što zakon predviđa izuzetno niske kazne za slučajeve nasilja u porodici. Kako možemo da spriječimo ovakve tragedije? Harmonizovati nacionalne politike sa Istanbulskom konvencijom i direktivom o žrtvama Evropske unije. U zakonu o zaštiti od nasilja u porodici uvesti obavezan rad sa počiniocima. Da sudije zabranjuju posredovanje u slučajevima nasilja u porodici. Dosljedno sprovoditi zakon o porodici kako bi se ukinula ili ograničila prava na posjećivanje i starateljstvo kod nasilnih roditelja. Nasilje nad ženama je simptom, nije virus. Virus je rodna nejednakost. Neće biti lijeka za ovu pojavu dok god imamo nedjelotvornu prevenciju, zaštitu i gonjenje.